put oslobođenja, put povjerenja. Nema političke, ali ima sloge oko budžeta. Državni za ovu godinu iznosi nešto manje od 2 milijarde maraka. Usvojen je i u Državnom domu naroda. Za finansiranje institucija predviđeno je 950 miliona maraka, a za vanjski dug više od milijardu maraka. Samo za plaće uposlenih u institucijama ide čak 838 miliona maraka. Budžet je usvojen. Veći dio služit će za vraćanje dugova. Ovo povećanje međunarodnih obaveza koje je sada negdje na 1,5 milijarde, dakle premašuje 45 miliona iznos samog budžeta, što govori o tome da smo mi zemlja koja ima ozbiljne probleme sa zaduženošću, koja nije u stanju, čak i uz uslove racionalizacije, da dovede do izmirivanja onih osnovnih svojih funkcija. Budžet je za sve, kako kažu, takav kakav jeste, a to znači da jedan dio ide za finansiranje institucija, drugi za otplatu duga. 838 miliona otpada na troškove uposlenih, plaću, materijalne troškove i sve ostalo. To je više od polovine budžeta koje ide na plate zaposlenih. Bruto plate i naknade zaposlenih u institucijama u proteklih 6 godina izvukle su iz budžeta 2,87 milijardi maraka, što je skoro cijeli godišnji budžet Republike Srpske, a ono malo što ostaje ide za zakup. Evo, u tom malom dijelu smo se opredijelili na jednostavno rješavanje zakupa. I vidjeli ste, odnosno svjedočili kroz odluke, da idemo dobrim tempom u to, da smo što više naših ovih objekata i da u narednom periodu će sigurno se stvoriti prostor za sasvim normalno nova ulaganja. Kažu da je kvalitet što je postojao pošten pristup u izradi budžeta. Mislim da je evidentno da što se tiče samog budžeta, taj iznos od 950 miliona koji je namjena za trošenje u samoj zemlji nije iznos koji je povećan odnosno na ranije godine, što znači da neki oblici racionalizacije koji su uvedeni daju svoje rezultate i ne stvaraju veće obaveze prema poreskim obaveznicima, niti prema građanima, niti prema njihovim budžetima. Vijeće ministara 22. novembra je jednoglasno usvojilo budžet. Podršku na predstavničkom domu je dobilo 17. januara.